Učenici osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gustuški sa svojim profesorima priredili su sinoć koncert u Domu kulture sa jednim humanim ciljem, da pomognu lečenju sugrađanke Mile Panić. Ulaz se nije naplaćivao, ali su svi posetioci ostavljali dobrovoljni novčani prilog, a prikupljena sredstva, po rečima direktora Zorana Tošića, danas su uplaćena i na namenski račun. Mi smo pre mjesec dana na nastavničkom veću odlučili, ja sam predložio nastavnicima da se uključimo u akciju pomoći maloj našoj sugrađanki Mili Panić. Sve kolege su prihvatile moj predlog. Tu smo razgovarali sa roditeljima koji su bili za da održimo taj koncert. Mi smo to mjesec dana već pripremamo. Tako da se nastupit će 31 učenik iz naše škole sa svih odseka, kao i učenici iz izvanrednog odeljenja iz Dimitrovgrada. Koncert je otvorio hor muzičke škole, potom su nastupili ostali učenici, a onda i gosti. Horovi osnovnih škola 8. septembar, Sveti Sava i Vuk Karadžić.